Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Republike Srpske Milorad Dodik prisustvovali su molebnu hramu Svetog Save na Vračaru uoči Vučićevog puta u Njujork, gde će se u Ujedinjenim nacijama raspravljati o rezoluciji o Srebrenici. Vučić je poručio da je od patrijarha Porfirija zatražio blagoslov pred put i da ide u Njujork da se bori za budućnost naše zemlje. Snažno podižemo glas protiv istorijskog revizionizma i rezolucije, poručio je patrijarh Porfirije. Dodao je da je srpski narod kroz svu svoju burnu istoriju dostojanstveno nosio svoj krst. Ne umanjujemo razmere zločina u Srebrenici, ali kao pravoslavni Srbi ne prećutkujemo ni zločine nad srpskim narodom u okolini Srebrenice, rekao je patrijarh. U nedelju 2. juna održat će se izbori za odbornike u Skupštini opštine Stara Pazova. Lista broj 1 je pod nazivom Aleksandar Vučić Pazova sutra i predstavlja koaliciju koju, pored Srpske napredne stranke, čine i Socijalistička partija Srbije, Socijaldemokratska partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera, poljoprivrednika i proletera Srbije, Srpska radikalna stranka, Pokret socijalista i Srpska stranka Zavetnici. Na ovoj listi su kandidati za svih 53 mesta u lokalnoj skupštini. Pod brojem 2 je lista pod nazivom Da se narod pita sa predloženih 10 kandidata. Lista broj 3 nosi naziv Za zelenu Pazovu, ako ne sad, kad, dr. Dejan Žujović sa 15 kandidata. Na listi pod brojem 4 pod nazivom Moguće je koalicija koju čine Srbija, Centar, Srce, Zeleno-levi front, Novi DSS, Narodni pokret Srbije, Izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, Novo lice Srbije, Ekološki ustanak Ćuta i ona je predložila svih 53 kandidata. Na petom mestu je izborna lista Pokret obnove Kraljevine Srbije sa 15 kandidata, dok je pod brojem 6 izborna lista koju čine grupa građana Pokret Podunavlje i Pokret za zdravu Pazovu sa 25 predloženih kandidata. Pod brojem 7 je izborna lista Biram borbu protiv nasilja sa 21 kandidatom. Na posljednjem 8. mestu je Mi snaga naroda, profesor dr. Branimir Nestorović, opština Stara Pazova, sa 27 kandidata. Završena je međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja usmerena na otkrivanje prekršaja vozača autobusa i teretnih vozila, a ono što zabrinjava policiju jeste da je skoro 2/3 kontrolisanih vozača kamiona zatečeno u prekršaju, izjavio je Dejan Stević iz Uprave saobraćajne policije. Stević je rekao da su tokom akcije pojačane kontrole saobraćaja pripadnici MUP-a kontrolisali više od 10.000 vozača autobusa i kamiona i otkrili oko 6.400 prekršaja. On je istakao da posebno zabrinjava to što je čak 10 vozača kamiona bilo pod uticajem psihoaktivnih supstanci i čak 15 od njih isključeno iz saobraćaja zbog vožnje pod uticajem alkohola. Bliže se mature, koje su jedni od najvažnijih događaja u životu srednjoškolaca. Osim razmišljanja o što lepšem izgledu, tog dana treba misliti i o bezbednosti. Projekat Matura 2024 širom zemlje sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije uz podršku Uprave saobraćajne policije. Školski čas za buduće i mlade vozače održali su i službenici policijske stanice u Staroj Pazovi učenicima sve tri srednje škole. Pričalo se o prevenciji nedoličnog i nasilničkog ponašanja, posljedicama zloupotrebe alkohola i opojnih droga, o bezbednom i odgovornom ponašanju u saobraćaju, te rizicima i posljedicama nepoštovanja saobraćajnih pravila prilikom vožnje. Projekat se realizuje godinama unazad, a uključeni su policijski službenici policije opšte nadležnosti, saobraćajne i kriminalističke policije. U subotu na noć muzeja ponovo su bila otvorena vrata zavičajne kuće narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi. Turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova i Centru za kulturu uspelo je da posebnim besplatnim programom i mimo ustaljenog radnog vremena probude interesovanje muzejske i turističke publike. U Džandar Plavoj seoskoj kući u Čmelikovoj ulici na broju 62 sakriveno je pravo kulturno-istorijsko blago staropazovačke sredine oko 3.600 predmeta. Bogata autentična zbirka predstavljena je brojnim posetiocima koji se slažu da je kuća ovog narodnog heroja inače objekat pod zaštitom države, lokacija koju vredi videti i preporučiti.
U Surduku na adresi Cara Lazara 34 živi i radi jedna neobična zajednica koju čini 11 osoba, od kojih su 5 osobe sa invaliditetom i 3 male dece. Proteklog vikenda upravo Zelena plantaža Iva u okviru projekta Ruka prijateljstva organizovala je dan otvorenih vrata i celodnevno druženje brojne prisutne zabavljao animator lutkama Predrag Vulović, a u gostima su bili članovi KUD-a Branko Marković iz Surduka kao i KUD Mitanče iz Belegiša. Na imanje su došli i članovi amaterskog pozorišta Pepo Krsto sa svojim najmlađim ansamblom. Bila je ovo prilika da od osoba sa invaliditetom učite o seoskom životu i ekologiji, uživate uz dobru hranu, podržite rad jedinstvenog socijalnog preduzeća. Nikola Marković iz Stare Pazove zauzeo je 4. mesto na Republičkoj smotri recitatora Srbije u kategoriji starijih recitatora. Predstavljao je KUD Branko Radičević, govorio baladu o Stojkovićima, a njegov mentor bila je Dijana Mudrinić. Smotra je održana u subotu i nedelju u Valjevu. Prvog dana su nastupili takmičari srednjeg uzrasta, među kojima je bio i Vanja Kovačević iz Nove Pazove, a drugog dana najmlađi i stariji, gde je pored Markovića staropazovačku opštinu predstavljala i Ana Miltenović iz Stare Pazove. Svo troje recitatora je pre mesec dana na pokrajinskoj smotri u Sečnju osvojilo zlatne diplome i plasman na najviši nivo takmičenja. U pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održan je jubilarni koncert gradskog hora Stara Pazova. Koncertom je obeleženo 50 godina postojanja i rada hora na čelu sa Radmilom Andrejević, neumornim muzičkim pedagogom. Radmila je osim proslave jubileja gradskog hora proslavila i svoj 80. rođendan. Staropazovačka publika je uživala u narodnim srpskim, slovačkim, ruskim i grčkim numerama i kompozicijama koje su izvodili domaćini, ali i tamburaški orkestar srednje muzičke škole iz Sremske Mitrovice, tamburaški orkestar doktora Ljubinka Lazića i Boris Babik. Koncert su upotpunili i plesni parovi plesne škole iz Stare Pazove. Pod nazivom Hvala Bogu, baš mi je dobro, u subotu je u Staroj Pazovi održan godišnji koncert folklornog ansambla Klasje, prvog ansambla Skuda Hero Janko Čmelik, koji pod ovim imenom radi već 32. godinu. Koncert je bio u znaku šaljive koreografije o svadbenim običajima, tako da je ceo program koncipiran u veselom duhu od koreografija do pesama solista, ali i narodnog orkestra. Kao gosti nastupili su najmlađi igrači pazovačkog društva Čmelik. Šaljivoj atmosferi programa doprineo je i moderator, glumac Igor Piskla. Kako je rekao Zlatko Ruman, umetnički rukovodilac i koreograf, bila je ovo svojevrsna generalna proba pred festival Tancuj, tancuj u Gložanu za mesec dana. U 28. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu jedinstvo je u Staroj Pazovi izgubilo od Bečeja 1918 sa 1:2 i time znatno sebi umanjilo šansu za opstanak u ligi. Nažalost, ni pobeda omladinca na gostovanju u Kuli nad Hajdukom 1912 od 0:3, kojim je direktni konkurent, nije puno pomogla. Podunavac je u Belegišu izgubio od poslednje plasirane OFK Bačke iz Bačke Palanke sa 0:2. Dva kola pre kraja omladinac je sedmi, Podunavac deveti, jedinstvo 14. na tabeli. U 28. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju Jadran je igrao nerešeno u Golubincima sa Hajdukom iz Beške 2:2. Radnički je izgubio u Temerinu od TSK sa 1:0, dok je Dunav u Starim Banovcima savladao Novosadski Indeks sa 4:2. Dunav je izbio na 6. mesto, Radnički je 10. a Jadran 11. na tabeli. U 27. kolu Sremske lige Sremac iz Vojvodine je u Manđelosu izgubio od poslednje plasiranog Fruškogorca sa 1:0 i na 3 kola pre kraja nalazi se na 11. mestu na tabeli. Pionirke ženskog odbojkaškog kluba Jedinstvo su treće u Srbiji, pošto su na završnom prvenstvu Srbije u Kruševcu savladale Nesvole i tim iz Novog Sada sa 3:0 u setovima. Mija Stanković iz redova Jedinstva izabrana je za drugog najboljeg primača. Prvo mesto su osvojile pionirke Crvene zvezde, a druge su pionirke Čačka.
Vreme sutra promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom posle podne, a uveče će se intenzivirati na severu Srbije. Jutarnja temperatura do 18, a najviša dnevna do čak 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.